Poštovani gledaoci, pratite Pljevaljsku hroniku za 8. dan oktobra. Na početku hronike vijesti dan. Potraga za dvoje djece nakon jučerašnje teške saobraćajne nesreće u kanjonu Tare još traje. Joković je zabranjen izvoz peleta za sve koji ne poštuju odredbu vlade. U ponedeljak 10. oktobra biće objavljen javni poziv za poslodavce iz privatnog i javnog sektora za podnošenje prijava za program stručnog osposobljavanja lica sa stečenim visokim obrazovanjem. Fudbaleri gostuju u Baru, odbojkašice druge na turniru u Prijepolju, Potocima 4 medalje, a AP Sport učestvuje na trci u Dubrovniku. Vrijeme s jutra malo do umjereno oblačno sa sunčanim intervalima. Potraga za dvoje djece nakon jučerašnje teške saobraćajne nesreće u kanjonu Tare na magistralnom putu Mojkovac-Pljevlja još traje. U nesreći je nastradala JV 27 godina iz Mojkovca, dok je iz provalije sinoć izvučeno živo maloljetno dijete. Iz uprave policije saopšteno je da se saobraćajna nesreća dogodila u petak u 16.59 sati kada je vozilo sletilo u Taru. Žena vozač izgubila je život, a dvoje djece se traže, saopšteno je iz operativno-komunikativnog centra uprave policije. Nesreća se dogodila u rejonu splavišta, a pripadnici Gorske službe spašavanja uključeni su u akciju izvlačenja. Od jutro su potragu za dvoje djece uključeni su i ronioci iz Bijele. Tužiteljka Sanja Golubović kazala je da će istraga pokazati kako je došlo do nesreće. Kao dežurna tužiteljka od strane dežurne službe stanice policije Žabljak obavještena sam oko 17:30 da je na regionalnom putu Mojkovac-Đurđevića Tara kod splavišta došlo do sjetanja jednog vozila u kanju rijeke Tare. Uviđaj je izvršeno prisutu vještaka sa obećanjem struke kome je dat naredba za vještačenja radi utvrđivanja uzroka ove saobraćajne nesreće. U ovoj saobraćajnoj nesreći smrtno stradala je jedna osoba, ženska, JV, dok je iz vozila izvučeno jedno dijete koje je transportovano u opštu bolnicu Pljevlja i potraga još uvijek traje za dvoje djece. Pripadnici službe zaštite i spašavanja sa Žabljaka i iz Mojkovca bili su također na licu mjesta, a više informacija u vezi uzroka saobraćajne nezgode i ovog događaja ne mogu da vam dam jer izviđaj u toku. U toku izviđaja bit će prikupljena određena obavještenja i dokazi na osnovu kojih će se utvrditi sve činjenice koje su relevantne za ovu saobraćajnu nezgodu. Televizija Crne Gore javila je da se čak dronom obavlja pretraga kako bi vidljivost bila bolja, pošto je Tara zbog brzaka onemogućila ronioce da imaju bolju vidljivost. Komandir službe zaštite i spašavanja Žabljaka Drago Popović rekao je da ne odustaje od pretrage, a da su splavovi i opreme u punoj funkciji. Nažalost, ovo je druga saobraćajna nesreća koja je odnijela mlade živote. Prije samo nekoliko dana u blizini termoelektrane Pljevlja stradala su dva mladića iz Pljevalja, a dva teško povrijeđena. Ministar poljoprivrede i potpredsjednik vlade Vladimir Joković kazao je da nisu zadovoljni saradnjom sa proizvođačima peleta, jer su oni podnosili prijave tržišnoj inspekciji za trgovinu na malo kako bi prodavali pelet po cijeni od 320 eura. Ministar Joković apelovao je na građane da ne plaćaju pelet preko cijene koju je odredila vlada. Nije vlada nametnula cijenu 269 eura, nego smo to dogovorili sa proizvođačima peleta koji su rekli da je to zadovoljavajuća cijena. Međutim, kako je cijena peleta u regionu, pošto su sve države iz okruženja, Bosna, Hrvatska, Srbija, Albanija, Makedonija, zabranile izvoz peleta, onda su svi željeli da izvoze jer su tamo postizali bolje cijene. Dakle, vlada je donijela odluku i zabranila izvoz peleta i neće dozvoliti nikome da izvozi pelet, osim onima koji su ispoštovali ovaj dogovor, jer moramo znati da 20% ukupne proizvodnje podmiruje potrebe Crne Gore. Dakle, mora se apelovati na društvenu odgovornost onih koji koriste resurse, šume Crne Gore, da ne mogu oni koristiti te
situacije krizne da bi enormno zarađivali, a da bi građani Crne Gore ostajali bez peleta. Dakle, mi imamo jedan bojazan, ozbiljnu bojazan da škole, bolnice, dječje vrtići, starački domovi, staračka domaćinstva ostanu bez peleta i grijanja ove godine, a da neko izvozi vani. Dakle, izvoz peleta je zabranjen. Oni koji su ispoštovali da su 20% prodali na teritoriji Crne Gore, njima će se dozvoliti izvoz polovinu dnevne proizvodnje. Dakle, pola da prodaju na teritoriji Crne Gore, a pola ne. Oni koji nisu ni ispoštovali onaj dogovor koji smo postigli, njima se neće dozvoljavati izvoz dok se ne podmire potrebe Crne Gore po cijeni u fabrici, u proizvodnji, na licu mjesta 269 eura, a u maloprodajama 320 eura. I apelujem na sve građane Pljevalja da ni jedan euro ne plate više nego toliko kao što je rečeno, a vlada će inspekcijskim poslovima. Ali najbitnije je zabraniti izvoz, jer će oni onda vidjeti da tih 20% kad prodaju u Crnoj Gori, da ćemo mi sa zadovoljstvom dozvoliti izvoz i da kad zarađuju, je li Bog dao, zato su i pokrenuli svoju proizvodnju. I nije ovo atak na peletare, nego je ovo definitivno briga o građanima Crne Gore, jer i te peletare koriste struju koju Elektroprivreda uvozi i 10 do 12 puta jeftinije prodava nego što uvozi. Prema tome moramo svi biti odgovorni u ovim kriznim energetskim situacijama i vlada je potpuno posvećena i to će istirati do kraja. Joković se osvrnuo na premije za mlijeko i na premije za jagnjeće meso. Ja sam prošle nedelje obišao dosta proizvođača mlijeka i farmera u Crnoj Gori, u Pljevljima. Dakle, oni nemaju problem sa prodajom pljevačkog sira, nego i tekako ga hvali na tržištu Crne Gore, a premije vlada Crne Gore, Ministarstvo poljoprivrede, da je najveću premiju u regionu 17 eurocenti po litru prodatoga mlijeka, plus vjerujem da je opština Pljevlja ima određenu subvenciju za proizvodnju mlijeka, tako da je to sigurno najveća u regionu subvencija za mlijeko. A kad su u pitanju, i to je aktuelno, jer sam imao razgovore prošle nedelje sa proizvođačima, farmerima koji proizvode jagnjad, otkup jagnjadi, raspisan je oglas da će se velikim proizvođačima mesa i prerađivačima i oni koji imaju uslove da otkupe jagnjad, da će se određena subvencija, i to je već dogovoreno i vjerujem narednih dana da će se i to završiti. On je na kraju naglasio da poljoprivrednici ne moraju da brinu kada je u pitanju dinamika isplata, jer novca u budžetu koji je namijenjen poljoprivrednicima ima dovoljno. Cijene obje vrste benzina od utorka bi mogle biti veće za po 6 centi, a eurodizela i lož ulja za po 7 centi, pokazuje sadašnji odnos cijena naftnih derivata na međunarodnim berzama i kurs dolara i eura. Litar euro supera 98 prema tim podacima košta će euro 36 centi, euro supera 95, euro 32 centa, euro dizela euro 55 centi, a lož ulja euro 75 centi. Novi rast cijena na međunarodnim berzama izazvan je odlukom OPEC-a i OPEC-a plus predvođenih Saudijskom Arabijom, Rusijom i Ujedinjenim Arapskim Emiratima da smanje proizvodnju nafte, navodno zbog viškova sirove nafte na tržištu i straha od ekonomske krize. A prema podacima Instituta za javno zdravlje, laboratorije su na osnovu 752 obrađena uzorka registrovale 91 novopozitivni slučaj infekcije SARS-CoV-2, u Pljevljima 2 nova slučaja. Od prethodnog saopštenja institutu nisu prijavljeni smrtni slučajevi povezani sa koronavirusom. Do 15 časova prijavljen je oporavak kod 178 pacijenata. Broj trenutno aktivnih slučajeva u Crnoj Gori je 808, a u Pljevljima 20. U ponedjeljak 10. oktobra bit će objavljen javni poziv za poslodavce iz privatnog i javnog sektora za podnošenje prijava za program stručnog osposobljavanja lica sa stečenim visokim obrazovanjem. Javni poziv za poslodavce iz privatnog i javnog sektora koji obavljaju djelatnost na teritoriji Crne Gore bit će objavljen u ponedjeljak 10. oktobra, dok će se prijave podnositi narednih 30 dana, odnosno od 11. oktobra do 9. novembra.
Poslodavci iz javnog sektora prijave za učešće u programu podnose Upravi za ljudske resurse i preko portala elektronske uprave, dok poslodavci iz privatnog sektora prijave za učešće u programu stručnog osposobljavanja podnose područnoj jedinici Zavoda za zapošljavanje Crne Gore prema mjestu rada poslodavca i preko portala elektronske uprave. Korisnici za obavljanje stručnog osposobljavanja dobit će priliku za prijavu nakon isteka rokova za prijavu poslodavaca. Pravo na stručno osposobljavanje imaju lica sa stečenim visokim obrazovanjem koja nemaju radno iskustvo u određenom nivou obrazovanja i na evidenciji su Zavoda za zapošljavanje. Stručno osposobljavanje korisnika traje 9 mjeseci i priznaje se kao radno iskustvo u trajanju od 12 mjeseci i kao uslov za polaganje odgovarajućeg stručnog ispita sa stečenim visokim obrazovanjem. Cilj programa je da se olakša prelazak mladih iz svijeta obrazovanja u svijet rada kroz pružanje mogućnosti za dodatno sticanje znanja, vještina i kompetencija. Program treba da doprinese i smanjenju nezaposlenosti mladih kao i da pruži smjernice ustanovama visokog obrazovanja u koncipiranju upisne politike. Program se pokazao kao veoma uspješan s obzirom na to da je oko 50% korisnika programa nastavilo radni angažman, što nesumnjivo doprinosi smanjenju nezaposlenosti mladih ljudi. U susret lokalnim izborima u našoj informativnoj emisiji slijede saopštenja kandidata za lokalni parlament. Svjetlana Popčetov, zamjena za prirodno plodno zemljište, degradirane terene i toksično zemljište. Višekomponentna plodna zemlja sa laporcem kao dominantom komponentom, što omogućava ekstra profit s obzirom na to da su nam na raspolaganju milijonske tehnogene rezerve laporca. Vera Milić, Pljevlja Holding, regionalni centar za proizvodnju, preradu i plasman mliječnih proizvoda, voća i povrća s oznakom geografskog porijekla i najvišim standardima kvalitete u proizvodnji hrane, stočarstvo, ratarstvo, plastenička proizvodnja povrća, voćarstvo, plantažni uzgoj ljekovitog bilja, otkup šumskih plodova, postica intenzivnog razvoja pčelarstva. Alen Štulić, Rudarski park. Pljevlja kao rudarski grad s istorijom rudarene dugom preko 70 godina nemaju svoj rudarski park niti obilje žistog. Ideja je da se rudarski park integriše u zaleđu unutrašnjeg odlagališta površinskog kopa Potrlica tik uz magistralni put Prijepolje Žabljak. Pomenuti rudarski park bi imao sve elemente površinskog kopa gdje bi ujedno bile prikazana istorija rudnika. Svaki investicioni poduhvat koji treba realizovati podrazumijeva prethodno definisanje tri ključna parametra: cijenu koštanja, vrijeme realizacije i nivo kvaliteta. Problem formiranja procijenjenih vrijednosti investicija jeste u nepreciznoj analizi tržišnih cijena tokom pripreme tenderske dokumentacije. Takvi nestručno pripremljeni tenderi predstavljaju problem ponuđačima, a samim tim ugrožavaju planiranu realizaciju projekta. Zbog svih ovih problema, ključni investicioni projekti za koje je pribavljena tehnička dokumentacija i obezbjeđena sredstva kako u kapitalnom budžetu države, tako i u budžetu opštine Pljevlja za 2020. godinu nisu realizovani, a to su glavni cjevovod, Pliješ grad, postrojenja za preradu vode Pliješ i Breznica, zaobilaznica Ognjište Balkan i asfaltiranje gradskih saobraćajnica i lokalnih puteva. Evropa sad će nastaviti realizaciju projekta od ogromnog značaja za popravku ekološke slike u Pljeljima kroz projekte energetske efikasnosti, fasade stambenih zgrada i privatnih kuća, nova bravarija, subvencionisanje nabavke peleta itd. Potrebno je planiranje i implementacija novih projekata. Otvaranje je centra za višefunkcionalnu namjenu objedinjivanjem sportskog centra Ada, stadiona i doma vojske, otvaranje skijališta, bazena, upravljanje komunalnim otpadom, sanacija deponije Jagnjelo, pokrivanje javnih površina i turističkih lokaliteta LED štedljivom rasvjetom. Dragi sugrađani, ukoliko želite da se projektim u Pljeljima bave ljudi sa stručnim kvalifikacijama iz poznatih univerzitetskih centara, ukažite nam povjerenje kako bismo sproveli naše konkretne planove. Evropa sad za Pljevlja, projekti ispred politike jer volimo Pljevlja. Iako je naš slogan Stranka pravde i pomirenja za buduće generacije, užasna najava odlazeće političke oligarhije primorala nas je da se pored budućih generacija moramo boriti za mir i spokoj naših preminulih sugrađana.
Naime, lokalna uprava u Pljevljima, kojem rukovode DPS, Bošnjačka stranka i SD, uslijed nemogućnosti ostvarivanja profita od preminulih sugrađana, najavila je ekshumaciju i iskopavanje više od 700 mezara grobova na gradskom groblju. Iako su građani Pljevalja navikli da Stranka pravde i pomirenja blagovremeno reaguje na devijantne namjere, inicijative i dešavanja u gradu pod Golubinjom, ciljano smo više od 20 dana, koliko je prošlo od medijske najave lokalnog preduzeća komunalne usluge, ostavili mogućnost da kolege iz tri vladajuće stranke reaguju, ospore skandaloznu namjeru, ljudski i civilizacijski sačuvaju i svoj obraz i obraz svih Pljevljaka. Uzalud je bilo naše nadanje da će bar nekome od njih proraditi osjećaj i pijetet prema umrlima, ako ga već nemaju prema živima. Zaista je teško naći riječi koje mogu opisati ogorčenje nas u Stranci pravde i pomirenja, ali sigurno i svih Pljevljaka, ma kojoj političkoj opciji pripadali, izuzev partijske oligarhije koja je izgubila svaku vezu sa realnim životom. Iskopavati kosti preminulih sugrađana samo zato što ne mogu zarađivati na njima je više nego morbidno i vjerovatno najbolje opisuje odnos lokalne vlasti spram građana u gradu koji godišnje proizvodi više od pola milijarde eura i sa budžetom većim od 20 miliona eura koji ova nesposobna lokalna vlast ne umije ni da potroši, pa milione prenosi iz godine u godinu. Navodi se između ostalog u saopštenju Stranke pravde i pomirenja. Kompletno saopštenje možete pročitati na našem portalu tvpljevlja.me. Stanovnici dijela naše opštine, odnosno mještani sela Šumane i Borovica, suočeni su sa izuzetno složenim problemom koji se odnosi na površinske kopove rudnika uglja Pljevlja. U pomenutim selima, iz kojih se već više od 10 godina ne vrši eksploatacija, nije izvršena zakonska obaveza rekultivacije zemljišta, čime je pored zakonskih propisa narušena i životna sredina, kao i uslovi života mještana ovog kraja. Naime, shodno članu 71 Zakona o rudarstvu, koncesionar je dužan da u toku i po završetku izvođenja radova na eksploataciji mineralnih sirovina, a najkasnije u roku od jedne godine od dana završetka radova, privede zemljište na eksploatacijonom polju namjeni prema projektu rekultivacije zemljišta, kao i da preduzme mjere zaštite životne sredine. Dalje, članom 72 pomenutog zakona predviđeno je da ukoliko izostanu mjere rekultivacije, iste izvršava nadležni organ o trošku koncesionara. Također, prema članu 73 istog zakona za sanaciju i rekultivaciju zemljišta na kojem je vršena eksploatacija mineralnih sirovina, koncesionar je dužan da od svake jedinice proizvoda mineralne sirovine izdvaja sredstva za djelimičnu ili potpunu sanaciju zemljišta, a prema odobrenim projektima sanacije i rekultivacije. Neizvršavanjem obaveze rekultivacije mještanima je prije svega ugroženo zdravlje, zatim pravo na zdravu životnu sredinu kao i boravak na ovom području, jer su ovi kopovi izvor isparavanja brojnih otrovnih čestica, zatim sagorijevanja uglja i isti nisu dovoljno obezbjeđeni. Iz navedenog više je nego očigledno da faktičko stanje po pitanju rekultivacije zemljišta ne odgovara obavezama koncesionara koje zakon predviđa. Navodi se između ostalog u saopštenju Rada Ostojića, kandidata za odbornika koalicije Temelj za bolja Pljevlja. Kompletno saopštenje na našem portalu tvpljevlja.me. Fudbaleri gostuju u Baru, odbojkašice druge na turniru u Prijepolju. Potocima 4 medalje, a AP Sport učestvuje na trci u Dubrovniku. Detaljnije o ovim informacijama kolega Adnan Kuloglija. Nakon veoma bitne pobjede protiv Jezera u prethodnom kolu, fudbalere Rudara očekuje ništa lakši rival u nedjelju. Na uvijek sunčanoj Topolnici Mornar će dočekati Rudar u okviru 11. kola prve Meridian Crnogorske fudbalske lige. Barani se nalaze na 9. mjestu na tabeli sa 8 osvojenih bodova, dok sa druge strane Rudar ima 12 bodova i zauzima 7. poziciju na tabeli.
Mornar se nalazi u seriji od 3 meča bez pobjede, tako da će u utakmici protiv Rudara pobjeda biti imperativ. Prije utakmice sa Jezerom na čelu stručnog štaba Rudara došao je Dragan Aničić koji je debitovao triumfom. Sa različitim raspoloženjima ekipe ulaze u ovu utakmicu, a kakav će ishod biti, saznaćemo u nedjelju od 14 časova. Na 22. memorijalnom turniru Ferid Mezengđić-Fara učestvovale su odbojkašice Rudara i zauzele sjajno drugo mjesto. One su u finalnom meču poražene od odbojkaškog kluba Slobode S iz Čačka, dok su bronzano odličje osvojile odbojkašice Maglića iz Foče. Domaćin turnira bio je odbojkaški klub Trentex iz Prijepolja, koji je na kraju završio na 4. poziciji. Iz ovog kluba su se zahvalili svima na učešću, a najboljima su osim zahvalnica uručeni i pehari. Na karate turniru Beogradski pobednik učestvovalo je preko 1000 takmičara, a karatisti Potoka osvojili su 4 medalje, od čega 3 zlatne. Najsjajnija odličija pripala su Jakovu Cupari, Borisu Peroviću i kata timu u sastavu Jakov Cupara, Boris Perović i Vid Beljkaš. Bronzanu medalju osvojio je Vid Beljkaš. Ovaj klub imao je uspjeha i na takmičenju Kup Crne Gore u kategoriji kadeta. Drugo mjesto i srebrnu medalju osvojio je Luka Hlačar. Automotosportski klub AP Sport Pljevlja nastavlja takmičarsku sezonu. Ovog vikenda nalaze se u Dubrovniku gdje će učestvovati na međunarodnoj brdskoj autotrci. U pohod na nove bodove AP Sport Pljevlja krenut će sa 5 vozila. Vrijeme s jutra, malo do umjereno oblačno sa sunčanim intervalima. Ujutru na sjeveru po kotlinama moguća magla. Vjetar slab do umjeren, uglavnom sjevernih smjerova. Jutarnja temperatura vazduha od 3 do 15, najviša dnevna od 17 do 26 stepeni. Za kraj hronike još jednom naslovi dana. Potraga za dvoje djece nakon jučerašnje teške saobraćajne nesreće u kanjonu Tare još traje. Joković je zabranjen izvoz peleta za sve koji ne poštuju odredbu vlade. U ponedjeljak 10. oktobra bit će objavljen javni poziv za poslodavce iz privatnog i javnog sektora za podnošenje prijava za program stručnog osposobljavanja lica sa stečenim visokim obrazovanjem. Fudbaleri gostuju u Baru, odbojkašice druge na turniru u Prijepolju, Potocima 4 medalje, a AP Sport učestvuje na trci u Dubrovniku. Vrijeme s jutra malo do umjereno oblačno sa sunčanim intervalima. Poštovani gledaoci, hvala za pažnju. Ostanite uz program Televizije Pljevlja.